Narodna stranka Radom za boljitak izlazi sa jasnim ekonomskim programom u svim općinama i gradovima Bosne i Hercegovine, pa tako i u općini Tuzla. U proteklom mandatu mi smo imali dva vijećnika, u narednom periodu i na sljedećim izborima očekujemo da ćemo imati tri i naravno preko naših vijećnika ostvariti taj ekonomski program. Ovom prilikom pozivam građane općine Tuzla da izađu i da glasaju Slušaj srce, spasi Tuzlu.